Fudbaleri Kozare već 10 dana se pripremaju za nastavak takmičenja u Premier ligi. Obaveze redovno izvršava 20 fudbalera, a sve s ciljem da Kozara na proljeće obezbijedi opstanak u elitnom rangu bosansko-hercegovačkog fudbala. Kozara mora obezbijediti opstanak, ja vjerujte mi, ja ne bi ostao ovdje da ne vjerujem u to. Radimo izuzetno ozbiljno, mislim da ćemo imati sve uslove do kraja da ovo sprovedemo i naravno ja bih volio da smo u ovom trenutku riješili igrački kadar kompletno kao što sam ja to dao pred početak priprema. Međutim, svi smo u poteškoćama, svi klubovi su u poteškoćama, u zimskom periodu je teško riješiti kvalitetnog igrača. Svi dobri igrači su vezani za svoje klubove. Novca nema Kozara da plaća obeštećenje za zvučna imena i to i ne želimo, tako da ja sam siguran u opstanak Kozare. Ja sam rekao, ja sam uvijek optimista i mislim da mi imamo materijala, da ćemo se dobro spremiti, a od spreme u ovom zimskom periodu mnogo zavisi u proljeći. U proljećnom dijelu prvenstva boje Kozare neće braniti Đorđe Topić, Milan Srećo, Marko Basara, Nemanja Stipanović, Goran Popović i Igor Pilipović, dok je status Leonida Ćorića još uvijek neriješen. Kozara je ipak angažovala adekvatnu zamjenu za Ćorića u liku 24-godišnjeg Stefana Maletića, koji je karijeru počeo u holandskom De Graafschapu, a igrao je i za Vitesse, Top Os i danski Frem. U Kozaru je došao i švedskog drugoligaša Bunke Floa. Pratio sam malo ovu ligu, naravno da ne znam kao ovi ovdje, domaći. Nadam se da ćemo imati jednu finu saradnju, profesionalnu saradnju i nadam se da će to biti zadovoljajuće što stručni štab očekuje i da će to sve biti kako treba, da možemo jedno drugome pomognemo. Imamo jednu vrlo mladu ekipu što ja vidim, što sam upoznao do sada. Pošto su ovo pripremni period, nismo još mogli da se upoznamo fudbalski, tako da će to još doći. Imamo jedan veoma profesionalno stručni štab i pošto je veoma mlada ekipa, ja mislim da će taj potencijal iz ovih mladih igrača doći do svog izražaja. Novi igrači su i Nemanja Damjanović iz Borca, Nebojša Pejić iz Dobojske Sloge i Bojan Letić iz Orašja. Do kraja prelaznog roka u Kozari žele angažovati još jednog napadača. Pokušavamo da to zaista riješimo na kvalitetan način i zato do ovog trenutka nismo uspjeli. Kombinacija sa Nemanjom Bilbijom, sa Jasminom Mešanovićem nam je propala. To su igrači po mom ukusu koje sam želio ovdje. Znači, treba mi pokretljiv napadač koji je i brz i pokušat ćemo mi to riješiti. Nećemo žurti. Evo i danas smo imali jedan sastanak u klubu gdje smo donijeli odluku da ipak tu ne promašimo, nego da pokušamo da dovedemo ono što je sigurno nam pojačanje. Ako ne uspijemo, ostat ćemo na ovome što imamo. U prvoj fazi priprema, koja će trajati do 9. februara, predviđeno je da igrači treniraju dva puta dnevno, ujutro u teretani, a popodne na terenu. U ovoj fazi bit će odigrane i dvije kontrolne utakmice protiv Sloge iz Gornjih Podgradaca i Sloge iz Srpca. Nemamo za sada ni povrijeđenih ni bolesnih igrača i sigurno da je to jedan dobitak u ovom trenutku. Vremena se evo služi, imali smo možda 2 ili 3 dana da je bilo izuzetno teško za rad, sve ostalo je bilo dobro i mislim da ćemo u potpunosti ispuniti plan koji smo zacrtali do odlaska na drugu fazu priprema, a to je u Široki Brijeg. Kozarina ekspedicija u Široki Brijeg kreće 9. februara i tamo će provesti 10 dana, te odigrati utakmice sa Braniteljem, Iskrom iz Bugojna i Zrinjskim. Do početka prvenstva Kozara će ukrstiti Koplje i sa Jedinstvom i Žeravice i u generalnoj probi 7 dana prije starta prvenstva u Tesliću sa Proleterom. Premijer liga se nastavlja 3. marta kada Kozara gostuje Borcu u Banja Luci.